Iako se u Elektroprivredi Republike Srpske ne mogu pohvaliti preterano dobrom situacijom u ovom preduzeću, nastavljaju da se rasipaju novcem. Milione maraka Elektroprivreda izdvaja za medijska oglašavanja, izgradnju novih zgrada i kupovinu luksuznih automobila. I to u trenucima kada njena zavisna preduzeće gube međunarodne sporove od preko 130 miliona maraka. Situacija u Elektroprivredi i njenim zavisnim preduzećima nije nimalo dobra posle presude kojom rudnik i termoelektrana Ugljevik moraju isplatiti Sloveniji 131 milion maraka, a umjesto da u kompletnom sistemu stegnu kaiš, funkcioneri u Elektroprivredi ne prestaju bespotrebno da se razbacuju novcem, počev od kupovine skupocjenih električnih automobila od preko 230 hiljada maraka, pa do milionskih cifara za razna medijska oglašavanja koja nemaju nikakvu svrhu, smatraju ekonomisti. Zašto promovisati javnu kompaniju koja je jedini snabdevač građana električnom energijom? Očigledno je to, kako da kažem, to su ustupci koji se čine kompanijama koje su povezane sa ljudima iz vlasti, a s druge strane i ova informacija da će se kupiti električni auto za direktora Elektroprivrede po ceni od skoro 250 hiljada maraka je stvarno iživljavanje direktora u odnosu na situaciju i poslovanje zavisnih preduzeća. Podsjetit ću da je, ne znam, Elektrokrajina nije bila u mogućnosti da dobije tender kreditni aranžman od 5 miliona maraka. Imamo probleme sa proizvođačima struje, primarno sa ovim poteškoćama koje se desile sa presudom vezane za Ugljevik, gdje treba isplatiti 130 miliona. Narodni poslanik iz Trebinja Nebojša Vukanović kaže da u vrijeme dok većina građana Republike Srpske teško živi, SNSD-ovi funkcioneri nastavljaju da se takmiče ko će više budžetskog novca potrošiti na luksuz. Prosto je nevjerojatno da u vrijeme kad je Elektroprivreda izgubila 131 milion maraka treba da plati samo sudskih troškova i presudu za termoelektranu Ugljevik, bacaju milione na raznorazne gluposti, između ostalog najviše na medijsko oglašavanje, a potom na nove zgrade desetak miliona, a potom na automobile skoro milion. Jednostavno pokazuje da su oni odavno izgubili zdrav razum i prvo su ukinuli ljetnu tarifu, drastično su povećali cijenu struje, a onda te povećane prihode koje su ove godine prešli milijardu, umjesto da plate penale koje imaju i nešto investiraju u proizvodnju, da napokon imamo nov 1 kW struje i završene hidroelektrane ili termoelektrane, oni po starom običaju pljačkaju narod i građane koji nije moć uti i troše novac za svoj luksus. Slično navodi i član predsjedništva PDP-a Ljubiša Krunić, koji smatra da rasipništvo u Elektroprivredi nema granica i da se vjerovatno priprema prodaja tog javnog preduzeća, što bi bio i kraj Republike Srpske. Sve je podređeno SNSD-u, njegovim članovima, za ostali narod Republike Srpske koji misli drugačije, nažalost, nikog nije briga. Nastave li sa ovakvim rastrošnim ponašanjem, mislim da će stup privrednog razvoja Republike Srpske, to jest Elektroprivreda, otići definitivno duboko ispod nule i, nažalost, u tom momentu će se vjerovatno morat, a vjerovatno se ide ka tome, prodati Elektroprivreda, što bi pogubno bilo za Republiku Srpsku, možda čak, ne daj Bože, ne smijem da kaže, možda bi to značilo i njen nestanak. Jer kad ekonomski uništite jednu zemlju, onda naravno da ste uništili sve ono što je krvlju stvoreno prije 30 godina. Pored električnog vozila, Elektroprivreda kupuje još i 3 putnička vozila od oko 246 hiljada maraka i 4 putnička vozila za 150 hiljada, kao jedno terensko od oko 48 hiljada, tako da će za nove automobile ukupno izdvojiti blizu 700 hiljada maraka.